Da li ste čuli za bosansko-hercegovačke piramide? Da li ste čuli za arheologa Semira Osmanagića, kojeg popularno zovu i bosanski Indiana Jones? Ako niste, Hazna TV za vas bila je na ovim mjestima i razgovarala sa ovim ljudima. You are enjoying the most beautiful place on the planet. Dalje, šta je karakteristika ovoga bloka? Na njegovoj površini, skeniranjem, vi dobijete podatke, kaže, na površini su ispod konglomerata otkriveni urezani simboli. Riječ je o prvim tragovima pismenosti u Evropi. Znači tu, vi ne vidite to, ali kad se to skenira, vi dobijete nevjerovatno ogroman broj podataka, to je šarenost. Imate malo ovdje ove krupnije i ovdje, malo samo, ali njegova cijela... Vidjela sam ja tamo i na onom velikom kamenu da imam. Da. Imate dobar vid onda, gospođo. A ja? Sad nešto bockao. Pa bocka. Snagu u tunelu. Ovdje smo našli uglavljenu jedno drvo. Poslali smo na analizu gljivice Poljska, kil Njemačka. Eno rezultata. Pa kaže, starost drveta je više od 32.000 godina. Znate? Više od 32.000 godina. Da bi umru. To govori da bi to trebalo da bude od najstarijih kulturnih oaza u Evropi. Ništa znači starije. Kako to? Šarenilo podatak. To ima simbola. Pogledajte ovamo kao šapa ovdje desno, skroz do desno. Pogledajte. Ispružena šapa, ruka i bezbroj simbola. Ovdje imate trolist kao otisak šape i ovdje. Vidite, imate trolist. Imate Y sa dodatkom i bezbroj, nije bezbroj, ali vidite koliko ima ovih crtica unutarnjom stranom i vanjskom stranom. I ovaj dodatni znak. Neko vidi figuru lava, neko vidi leptira. Ja ga vidim. A vidite ovo tamo desno, to grublje, kao prsti da se vide i ispružena ruka. Ovo ovdje vidite, evo vidite. I ona ruka. Ne. Ja ovdje vidim jedan lik sa 2 oka i nosom. Eto ga. Evo ga. Mnogi vidi glavu lava. Jeste, Glavu tako lava. nešto, ja. Da. A ovdje također obrađen, sve nađeno tako, lijepo obrađene stranice. Vidite oblik, da li oblik čamca, maketa, ali nije. Ima onda opet ova uzvišenja. I pogledajte ovdje opet Y i pogledajte ovaj pravougaonik ovdje, koliko je naslaganih crta u tom pravougaoniku. Vidite vi, gospođo? Pogledajte. Jeste. Znači bezbroj. I to sve u malom prostoru je to. Dalje. Pa rekli smo, govorili smo o stranicama piramide kad mjerite bilo koju stranicu, rub i osnovu. Pa dobijete jednakostranični trougao. Pa pogledajte ovdje. Pogledajte. Nevjerovatno u 1000. dio izmjerite, dobijete jednakostranični trougao. On je tu nađen. Ima ovdje neki simbola sa tačkicama, nešta. Ima bezbroj još nekih simbola. Pa onda pogledajte kad produži dole da ima, dobije kao slovo naše R sa tačkicama i opet dole produži. Ali u osnovi je trougao jedne stranice piramide. Pretraživanje, što je za baciti, što ne, unese se tu i onda se čeka analiza. Dakle, ovo su sve predmeti koji su nađeni tu. Koji su nađeni u tunelu, koji bi trebali da nešto znači. Da nađem jedan upotrebni predmet, kamen. Nevjerovatno mnogo keramike, mnogo je keramike lomljene i nevjerovatno predmeta kamenih koji su obrađeni i služili su kao, još jedan sam podatak vam zaboravio reći, samo jedan. Nekako sam preskočio, ne znam ja. Ne upadne mi kad sam govorio o kamenu. Obrađivali su kamen i grijali ga na ognjištu. I onda su prenosili toplotu negdje na drugo mjesto sa tim kamenom. Veoma mnogo
na isti princip obrađivani i vide se tragovi ostaci ugljena, drveta, onoga uglja koji je stvorio, koji je kamen upio, vi to ne možete oprati. Znate, kad vi dobijete flek na odjeći, onda ne možete to oprati. Tako i na kamenu su ostali ostaci dugotrajne upotrebe na ognjištima. Ali mi smo i našli ognjište, to je što sam zaboravio. U jednom gore dijelu, prije one dvorane, momci su naišli na jednu crnu liniju, otprilike 3 cm debelu. I onda oni prestaju, samo se zove arheolog, geolog, biolog, i oni preuzimaju to precizno. Našli su tu ostatke ugljena, sagorelog drveta. Poslali su na analizu preko 5000 godina ognjište je staro, 5080 godina. Ognjište, ugljen, znači analiza gljivice. Gljivice, univerzitet, najvjerodostojnije rezultate o starosti šalju. Znači najjači su. Znači 5080 godina staro ognjište. Znači da je tačna pretpostavka da je ova piramida starija od ove u Egiptu. Kako da ne, pa evo sad mi govorimo, gospodin Osmanović je prvi nalaz i odmah rekao da je 12.500 godina. On nije ništa oklijevao. 12.500 godina. Međutim, ovi organski materijali koji smo našli analizom pokazuju da se starost itekako penje, znači preko 32.000 godina.